Lider građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda Oliver Ivanović, kog je sa 6 hitaca prekjuče ubio za sada nepoznati napadač, sahranjen je danas u aleji zaslužnih građana na Novom groblju u Beogradu. Sahrani je prisustvovalo više hiljada ljudi, među kojima su pored porodice, premijerke Ane Brnabić i članova vlade, prisustvovali i bivši predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, patrijarh Irinej i načelnik generalštaba Ljubiša Diković. Opelo je držao vladika Teodosije, nakon čega je održao i govor u kome je rekao da je Oliver Ivanović u srcima svih ostavio veliku prazninu. On je bio veliki čovek, hrabar i patriota, koji se ceo svoj život borio za pravdu i istinu, istakao je u svom govoru vladika Teodosije.